Udruženje za očuvanje kulture i tradicije Vlaha, Gergina, predstavlja Šesti festival vlaške muzike Gergina 2014. Dom kulture Negotin, 21. i 22. april. 21. april, takmičarsko veče. Instrumentalisti i vokalni solisti. Članovi žirija Maja Stojanović, Slobodan Domaćinović i maestro Ljubiša Pavković. Gosti večeri, Kulturno-umetničko društvo Rudna glava. 22. april, revijalno veče. Učestvuju maestro Ljubiša Pavković, Slobodan Domaćinović, Živa Dinulović, Staniša Paunović, Velja Kokorić, Branka Bukacić, Violeta Marinović, Nadica Jovanović, Dragi Nikolić, Dragiša Pređesković, Mikan Njegošić, Eto grupa Gergina, Željko Čikarević, Jeva Marijanović, Bovan Pecić, Danijela Pražić, Kalin Georgijev, Tanja Čukić, Nelu Murgila, Nenad Stajković, Predrag Peda Janković, Jovica Miljković, Srećko Prvolović, Ljubodrag Radulović.